Pa evo, znači, treći trening, igrač polako se okupio, sinoć je došao Zukanović, znači danas nas ima 16-17. Svi su zdravi, niko se ne žali na povredu, a da su svi odmorni, da su motivisani, da sa nestrpljenjem očekuju ovu utakmicu koja će biti izuzetno teška, jer sam imao priliku da vidim sinoć Latviju protiv Turske, u stvari gledao sam prvo poluvrijeme, gdje su gubili 2-0, gdje su veoma dobro igrali. Znači, očekuje nas težak posao, prema tome skrenut ću pažnju igračima, ovim koji su ovdje i oni koji se budu potrušili toku sedmice, da jedino, ako uđemo maksimalno ozbiljno, spremno u utakmicu, možemo da očekujemo da pobijedimo. Inače, imat ćemo grdni problem. Jeste li možda razgovarali sa Pjanićem u vezi ove situacije njegove u Romi, izazvane u ovom finalu? Pjanić je zdrav. Ne žali se ni na što. A to što nije igrao, to je stvar njegovog trenera. Pjanić, niti sam ja, a nadam se ni vi, niti njegove kolege su promijenili mišljenje. Ono što sam ja mislio o njemu prije, ovi zadnji utakmica, mislim i sad, po meni on je jedan od najboljih igrača u Evropi i na svjetnoj poziciji. Istina da je imao dosta pehova u toku sezone, jer igrač kad ima neke povrede normalno, onda ne može maksimalno da trenira, to se poslije odrazi na utakmicu. Ja očekujem da on nam riješi možda ovu utakmicu, kao što je riješio mnoge mislije.